Federalni ministar za boračka pitanja i predstavnici koordinacije boračkih udruženja pozvali na usvajanje budžeta Federacije Bosne i Hercegovine za 2018. godinu. Uprkos nedovoljnom broju kadrova, kantonalni sud Tuzla ispunio godišnju normu. O položaju Roma u Bosni i Hercegovini sa akcentom na Tuzlanski kanton razgovarano danas na okruglom stolu u Tuzli. Svečanim defileom kroz Tuzlu vozači i automehaničari obilješili 15. januar, dan vozača i automehaničara. U Tuzlanskom kantonu počela podjela dopunskih taksi oznaka i trajaće do 19. februara. Misija OSCE u Bosni i Hercegovini organizovala u Tuzli prvi sastanak o jačanju kapaciteta novinara. Sutra oblačno sa kišom. Dobro! Namjerno dobar. Tuzlanski pilsner. Dobro veče. Usvajanje budžeta za 2018. godinu u Federaciji neophodno je kako bi se nastavila redovna isplata naknada za oko 130.000 korisnika boračko-invalidske zaštite, izjavio je federalni ministar za pitanje boraca invalida odbrambeno-oslobodilačkog rata Savko Bukvarević. On je danas u Sarajevu održao sastanak s koordinacijom boračkih udruženja 5+5, Armije Republike Bosne i Hercegovine i Hrvatskog vijeća odbrane, na kojem se razgovaralo o zahtjevu za usvajanje budžeta za 2018. Analizirane sve aktivnosti iz prethodne godine i dogovoreno da plan za 2018. budu priprema, izmjene i dopune zakona o osnovnim pravima branilaca, kojim se nastoji popraviti status branilaca članova njihovih porodica. Federalni ministar Bukvarević i predstavnici koordinacije boračkih udruženja Federacije pozvali su danas na usvajanje budžeta za 2018. godinu. Danas smo iskazali, znači, potrebu da se usvoji budžet, a u tom budžetu je i za ovu godinu predviđeno 315,5 miliona za boračko-invalidsku zaštitu, čime vlada federacije i ovo ministarstvo u potpunosti poštuje sporazum o dostignutom obimu prava i dostignutom obimu sredstava. Dakle, dogovorili smo da u narednih 5 godina na poziciji federalnog ministarstva imamo iznos od 315,5 miliona za boračko-invalidsku zaštitu, a sredstva koja ostanu neutrošena su preraspoređena na transfer za rješavanje statusnih pitanja. Također, taj transfer, odluku o raspodjelu tih sredstava sa kriterijima predlažu koordinacije boračkih udruženja Armije BiH i HVO-a, kao što je to bilo i za 2017. godinu. Napominjem još jedan put, uslov da bi mogli dalje vršiti isplate bilo kakvih naknada po pitanju boračko-invalidske zaštite jeste usvajanje budžeta ili u najmanju ruku usvajanje odluke o privremenom finansiranju. Francuski proizvođač Lactal iz tržišta je povukao više od 12 miliona kutija mlijeka u prahu za dojenčad, nakon što je u tvornici otkrivena salmonela. Direktor Lactalisa u nedjelju izvijestio da je sporna serija povučena iz 83 zemlje u Europi, Aziji, Latinskoj Americi i Africi. Ujedinjeno Kraljevstvo, Sjedinjene Američke Države i Australija nisu zahvaćene ovim skandalom. Iz Agencije za sigurnost hrane Bosne i Hercegovine tvrde da dojenačkih formula zaraženih salmonelom nema u našoj zemlji. Iz francuske multinacionalne kompanije Lactalis, koja je vlasnik iz zagrebačkog Dukata, kažu da pretpostavljaju da je izvor zaraze pogon za sušenje mlijeka u prahu u fabrici u Kraonu, koji je mogao biti kontaminiran salmonelom tokom rekonstrukcije, prenose svjetski mediji. Lactalisovi proizvodi se u svijetu prodaju kao brendovi Milumel, Picot i Seli. Najviše prijavljenih slučajeva trovanja salmonelom je u Francuskoj. Uglavnom su ti proizvodi prema distribucijskim listama koje su nama dostupne od 11.12.2017. godine, bili distribuirani u zemlje trećeg svijeta, Alžir, Maroko, Tunis. Jedina zemlja iz okruženja našeg užeg u kojoj je utvrđena distribucija ovih proizvoda prema raspoloživim informacijama jeste Srbija.
U slučaju otkrivanja ili sumnje na zarazu hrane, europske zemlje imaju sistem alarmiranja. Međutim, zakon ne precizira u kojem roku se to mora učiniti, piše samo što prije. Roba ne bude automatski povučena s polica, tako da su i Lactalisovi proizvodi u procesu povlačenja od decembra 2017. godine. Mi smo tog 11.12. dakle, kad smo dobili tu preliminarnu informaciju, podijelili tu informaciju sa inspekcijskim organima, stupili smo u kontakt sa Lactalisom iz Gradačca kao članicom Lactalis grupacije, od njih tražili informaciju da li je bilo uvoza tih proizvoda u Bosnu i Hercegovini, dobili smo odgovor da oni nisu uvozili sporne lotove proizvoda u našu zemlju. Inspekcijskih provjera prisutnosti Lactalisovog mlijeka u prahu za bebe u Tuzlanskom kantonu nije bilo. Kantonalna uprava za inspekcijske poslove Tuzla nema sanitarnog inspektora zaduženog za kontrolu hrane. Sistematizacijom su predviđena dva mjesta, ali nisu popunjena. Sanitarni inspektori u Tuzlanskom kantonu kontrolišu samo po nalogu Agencije za sigurnost hrane Bosne i Hercegovine. Uprkos nedovoljnom broju sudaca, stručnih saradnika, ali i drugog osoblja, kantonalni sud je uspio ispuniti godišnju normu koju je prema još nezvaničnim podacima uspio i premašiti. Značajno im pomaže vlada Tuzlanskog kantona koja ih finansijski prati u cijelosti, ali i Visoko sudsko i tužilačko vijeće koje je nekim odlukama pomoglo da se popravi kadrovska struktura. Jedna od takvih odluka je i sudska ispomoć kantonalnog suda u Odžaku koji ima znatno manje predmeta u odnosu na sud u Tuzli. Kantonalni sud u Tuzli prošlu je godinu okončao sa ispunjenim programskim ciljem. Prema još preliminarnim rezultatima na nivou suda ispunjena je norma u procentu od 113%. Što se tiče kvaliteta rada suda koji se cijeni kroz broj potvrđeni, ukinuti, preinačeni odluka od strane višeg suda, odnosno Vrhovnog suda Federacije kad odlučuje o reviziji, izjavljeno i o žalbama, izjavljeni na naše odluke, odnosno odluke kantonalnog suda u Tuzli, tu možemo biti zadovoljni, taj kvalitet je bolji nego prošle godine, on iznosi 94% potvrđenih odluka. Predsjednica suda navodi da su problemi koje imaju kadrovske prirode. Od 2010. nemaju popunjenu sistematizaciju. Te godine odlukom VSTV-a utvrđeno da kantonalni sud u Tuzli ima 23 stalnih i 9 dodatnih sudaca, navodi Hadži Mehmedović. Broj sudija stalni je popunjen, međutim nikad nije popunjen broj dodatnih sudaca koji bi trebali raditi na rješavanju starih zaostalih predmeta, a takvih predmeta iz godine u godinu se prenosi u našem sudu jer nam dolaze stari predmeti na rješavanje po žalbi od strane općinskih sudova. Tako da trenutno imamo samo 3 dodatnih sudaca koji radi i 2 postupak za izbor, 2 dodatnih je u toku. Jednom je već obnovljen, nismo imali sudiju koji bi se prijavio, adekvatnu sudiju koji bi ispunjavao uslove za rad na drugostepenom sudu, tako da očekujemo u narednom periodu izbor 2 sudija. I nakon te popune će nedostajati 2 sudaca, navodi Hadži Mehmedović. Predsjednica ističe veliku podršku vlade Tuzlanskog kantona koja im je u ovogodišnjem budžetu odredila sredstva za još jednog suca, ali se ipak nadaju da će biti pronađena sredstva i za angažman drugog suca. To bi kantonalnom sudu puno značilo, navodi. Zato što smo sad dovedeni u situaciju da radimo pod pritiskom velikim zbog velikog broja predmeta koji se nalaze u radu i podneseni apelacija Ustavnom sudu BiH. Ustavni sud smatra da rok od 2 do 3 godine suđenja pred jednim sudom predstavlja prekoračen razumni rok i u takvim predmetima dosuđuje naknade nematerijalne štete apelantima, a što se sve odražava na budžet, jer to su sve sredstva iz budžeta koja mora vlada platiti i smatramo da je daleko bolje određen vremenski period, što sam ja i tražila u budžetu, budžetskom zahtjevu koji sam postavila, da određen vremenski period imamo dodatne sudije koji bi radili na otklanjanju zaostalih predmeta i onda bi bili dovedeni u period od 1-3 godine da bi postali optimalno ažurni. Osim što su ostali bez 11 sudaca, što odlaskom u penziju ili na višu dužnost, manjka im i stručnih saradnika, ali i administrativnog osoblja. Ono što je dobro je odluka kojom je VSTV omogućio da im se u rješavanju građanskih i referata upravnog spora pridruže 3 sudaca iz kantonalnog suda u Odžaku, koji u odnosu na kantonalni sud u Tuzli ima znatno manje predmeta.
Nezaposlenost, brojni socijalni problemi, obrazovanje, stambeno zbrinjavanje, problemi su BH društva koji posebno pogađaju Rome kao najbrojniju nacionalnu manjinu u našoj zemlji. Iako se Bosna i Hercegovina kao zemlja koja želi biti dio Evropske unije obavezala da će poštivati prava Roma, u praksi to izgleda sasvim drugačije. Zaključak je današnjeg okruglog stola na kojem je razgovarano o položaju Roma u Bosni i Hercegovini s akcentom na Tuzlanski kanton. Romi su najviše postigli na polju obrazovanja, te je sve više djece uključeno u obrazovni sistem. Završavaju osnovne, srednje škole, ali i fakultete. Romi su uključeni i u rad općinskih vijeća u lokalnim zajednicama. Primjer Tuzla. Usvojen je akcioni plan za rješavanje problema Roma koji će trajati do 2021. godine. U budžetu grada je planirano 40.000 konvertibilnih maraka za pomoć implementaciji projekata Roma. Imamo tri Roma, odnosno dva Roma i jednu Romkinju u mjesnim zajednicama, odnosno u savjetima mjesnih zajednica gdje ima veći broj Roma, to je na Kiseljaku, u Mosniku i u Kreki. Također imamo četiri Roma, odnosno dva Roma i dvije Romkinje u komisijama gradskog vijeća. I dalje, samo u Tuzli veliki broj Roma, njih čak 55% nema stalna primanja, dok i 60% nema zdravstveno osiguranje. Preko 60 miliona konvertibilnih maraka država Bosna i Hercegovina je do sada potrošila na razne programe kojima Romi nisu zadovoljni, jer kako kažu, nisu dobili direktnu pomoć u svojoj zajednici. Mi tražimo da prvo u ovoj godini 2018. izmjeni se izborni zakon zato što su građani, pripadnici nacionalnih manjina, građani ove države Bosne i Hercegovine. Tuzlanski kanton za zapošljavanje osoba romske nacionalnosti do sada je izdvojio 400.000 konvertibilnih maraka, dok je u Bosni i Hercegovini za ovakve programe potrošeno 4 miliona maraka. Odradilo je taj pripravnički staž 52 Roma. Nažalost, njih je ostalo u poslu svega oko 30% ili brojem 16 ljudi. Obaveze je Bosne i Hercegovine na putu ka Evropskoj uniji da poštuje prava nacionalnih manjina, te da nađe model kojim će socijalno ojačati Rome te ih uključiti u društvenu zbilju, poručuju iz Evropske unije u Bosni i Hercegovini. Veoma blisko promatramo, ocjenjujemo i analiziramo u oblasti ljudskih prava, poštivanje ljudskih prava i osnovnih sloboda na nivoima općinskim, lokalnim nivoima, nivoima kantona i državnim nivoima. Zaključak je da su do sad napravljeni mali koraci koji su doprinijeli sistemskom rješavanju problema Roma. Ono što je potrebno u narednom periodu jeste stvaranje zakonskih okvira koji će obavezati državu, ali i niže nivoje vlasti, da se pozabave osnovnim pravima populacije koja u Bosni i Hercegovini broji 50.000 članova. U nastavku dnevnika. Svečanim defileom kroz Tuzlu vozači i automehaničari obilješili 15. januar, dan vozača i automehaničara. U Tuzlanskom kantonu počela podjela dopunskih taksi oznaka i trajaće do 19. februara. Misija OSCE u Bosni i Hercegovini organizovala u Tuzli prvi sastanak o jačanju kapaciteta novinara. Sutra oblačno sa kišom. Tradicionalnim svečanim defileom vožnjom ulicama Tuzle Udruženje vozača i automehaničara obilježilo je danas 15. januar, dan vozača i automehaničara. Vozila u defileu su krenula sa raskrsnice kod Ciporeksa, a počasni krug vožen je južnom i sjevernom gradskom saobraćajnicom. Uz muziku i pjesmu vozači i automehaničari počeli su obilježavati 15. januar kao svoj dan. Svečanom vožnjom ulicama Tuzle već godinama vozači i automehaničari upozoravaju sve učesnike u saobraćaju na sigurnost na putevima. Dužnost i funkcija i obaveza i vozača i automehaničara s godine u godinu izlazi nam veća i tehnika i tehnologija i sve, tako da su malo više imamo biti i obaveza i malo više, što se kaže, kako ću vam reći, stručnosti mora imati. A što se tiče samih vozača i automehaničara, to su ljudi, što kaže, baš ljudi, kako ćemo reći, morate povesti računa i o njima, i o to su živa bića i sve. Mnogo je problema s kojima se vozači svakodnevno suočavaju. Kažu da je saobraćajna kultura učesnika u saobraćaju na dosta niskom nivou, posebno mladih vozača. Vrlo malo obraćamo i vrlo malo
polažemo pažnje semaforima, polažemo pažnje onim saobraćajnim znakovima, uopšte ne registrujemo. Imamo nekakav osjećaj, barem eto ja, ili vidim i sticajem okolnosti, eto gdje se radi, onaj, samo neka brzina, nešto nas onaj, žurimo nekuda, a nikud nećemo stići, onaj, ništa nam neće značiti, to krenemo 5 ili 10 minuta prije ili poslije, ovaj. A kultura saobraćanja na vrlo niskom nivou, to bi baš skrenuo pažnju svim. Morate biti smireni u ovom poslu, jer danas je saobraćaj stvarno ovaj haotičan, gužve su velike po gradu, tako da ovaj ovi mlađi vozači, oni ne poštuju prolaz, prvenstvo prolaza autobusa, tako da ima tu malo i problema, ima svega, ali opet sve zavisi kako ga mi prihvatimo, da li se ljubavlju, da li sa željom i to. Dan vozača u Tuzli se obilježava već 60 godina. Danas je održana i svečana sjednica Skupštine udruženja vozača u Tuzli, koje je najbrojnije u Bosni i Hercegovini. U ime Ministarstva trgovine, turizma i saobraćaja Tuzlanskog kantona čestitku svim vozačima i automehaničarima uputili su ministar Mirsad Gluhić i pomoćnik ministra za saobraćaj Nenad Lukanović. Na Međunarodni dan automehaničara i vozača Ministarstvo trgovine, turizma i saobraćaja počelo je s podjelom dopunskih taksi oznaka za ovu godinu prevoznicima koji obavljaju taksi prijevoz na području kantona za 2018. Krajnji rok za preuzimanje oznake je 19. februar. Za one koji ni nakon ovog roka ne budu imali taksi oznake, predviđene su novčane kazne. U Tuzlanskom kantonu registrovano je 627 taksi prevoznika. Najveći dio, oko 340, je u Tuzli. Njih su ranije u radu ometali divlji taksisti, ali kontinuiranim naporima MUP-a Tuzlanskog kantona i kantonalne uprave za inspekcijske poslove, broj nelegalnih taksista za samo nekoliko godina sveden je sa oko 1000 na minimum, tvrde u resornom kantonalnom ministarstvu. Ja ovdje često ponavljam, nije fair radi ovih ljudi koji su legalni i koji, znači, daju svoje doprinose državi, da bi neko ometao nelegalno. Znači, oni su izvan zakona, a izvan zakona ne može biti niko, i mi imamo mehanizme, znači, da sklonimo te ljude sa Tuzlanskog kantona, odnosno cesta Tuzlanskog kantona. I građani su zaslužni za suzbijanje ovakvog rada na crno samim odabirom legalnog taksi prevoza na osnovu istaknutih oznaka. Dopunske taksi oznake nalaze se na desnoj strani prednjeg vjetrobranskog stakla i na lijevoj strani zadnjeg. Sada su taksisti prepoznatljivi i po bojama. Ukinuta je dosadašnja praksa mijenjanja boja za svaku opštinu ili grad. Izdajemo dopunske taksi oznake koje će u narednom periodu uvijek za iste opštine imati istu boju, da ne bi došlo do zbunjivanja, znači, ovih koji, da se, znači, korisnici taksi usluga ne bi zbunili. Odabir legalnog prevoznika znači sigurniju vožnju i više novca u budžetu, rečeno je na preskonferenciji. Taksi prevoznici plaćaju porez paušalno, to je 50 maraka mjesečno, bez obzira na promet, zato što je taksi djelatnost koja je svrstana u niskoakumulativne djelatnosti, tako da taksi danas, taksista može imati 3 vožnje, može imati 30, tako da se to nikad ne zna. A za deo pravna lica koja se bavi taksi prijevozom, 340 maraka su doprinosi za jednog uposlenog. S tim da pravna lica mogu da imaju 3 uposlena po vozu, jer taksi služba koja radi 24 sata, znači 3 vozača po 8 sati. Za one koji ne budu imali dopunske taksi oznake do 19. februara, predviđene su novčane kazne od 500 do 1500 maraka za fizička i od 200 do 500 za pravna lica. Izvještavanje o radikalizmu, terorizmu i nasilju, ali i lažne vijesti i propaganda u predizbornom periodu neke su od oblasti o kojima bi misija OSCE-a mogla educirati novinare u ovoj godini. Najavljeno je ovo na sastanku predstavnika misije OSCE-a u našoj zemlji s novinarima u Tuzli. Iste susrete organizirat će i u drugim dijelovima Bosne i Hercegovine. Misija Organizacije za sigurnost i saradnju u Bosni i Hercegovini u ovoj godini će aktivnije pomagati novinarima. O načinima kako jačati kapacitete BH novinara i uopće medijskih zaposlenika otvorili su seriju razgovora.
Prvi takav susret organizirali su u Tuzli. Cilj ovog sastanka jeste da u razgovoru sa novinarima prikupimo informacije i saznamo više o stanju i stvarnim potrebama lokalnih medija. Smatramo da lokalni mediji imaju veoma značajnu ulogu u informisanju građana o temama koje su njima od značaja i upravo zbog toga želimo da podržimo njihov rad na način da ćemo na osnovu saznanja koja danas prikupimo naše aktivnosti usmjeriti ka povećanju kapaciteta s ciljem kvalitetnijeg novinarskog izvještavanja. Dostupnost izvora, pravna sigurnost zaposlenih u medijima, kao i stručna edukacija neke su od tema koje su potekle od sudionika sastanka u Tuzli. Prijedlog i sugestije kako unaprijediti saradnju i uopće pomoći BiH novinarima, predstavnici OSCE-a očekuju na sličnim sastancima koji će biti održani u drugim dijelovima Bosne i Hercegovine. Nekoliko radnika tvornice transportnih uređaja Tuzla u stečaju okupilo se jutros pred kapijom preduzeća gdje je prodajom dijela imovine ove firme formiran TTO Energetik. Nije im dozvoljen ulazak u krug tvornice. Nezadovoljni su svojim statusom. Uz isplatu zaostalih plaća traže da budu radno angažovani u novoformiranom preduzeću. Cjelokupan uvjetan radni staž. Isplata plata, oni 8 plata, ne... To se plati jedan dio, nego 5.600 ja potražujem, a stečajna upraviteljica drži 700.000 maraka na računu, a ne isplaćuje te pare. Nije nam uvjeren cjelokupan radni staž, nije vraćen 150 radnika na poslu. Toliko u dnevniku slijede i sportske aktualnosti. Hvala vam za pažnju, godno večer. Za bolju organizaciju i topli dom, namještaj sa potpisom Unistok. Namještaj od punog drveta i pločastih materijala, kvalitetna drvena i plastična stolarija. Upotpunite svoj dom vrhunski dizajniranim proizvodima koji osiguravaju udobnost i maksimalnu iskorištenost prostora. Posjetite prodajni centar u Kalesiji ili na web stranici unistok.ba. Poručite namještaj po mjeri sa potpisom Unistok. Fudbaleri Sloge zvanično su počeli pripreme za drugi dio sezone. Obavljena je prozivka u službenim prostorijama kluba, a ovaj sastav je najavio napad na prvo mjesto i ulazak u Premier ligu Bosne i Hercegovine, što je danas ponovo potvrdio predsjednik kluba Azmir Husić. Šef stručnog štaba Darko Vojović je vrlo zadovoljen odazivom igrača i očekuje da u drugom dijelu sezone njegova ekipa ostvari zadani cilj. Jedno od pojačanja koje u ovoj polusezoni došlo u ekipu Sloge je nekadašnji igrač Čelika i Čeških Teplica, Ajdin Mahmutović. Evo što on očekuje od ove polusezone. Moja odluka nije nikakvo iznenađenje. Mislim da sam došao u klub, kako ste rekli, koji ima velike ambicije i meni se to sviđa. I mislim, ako budemo radili dobro i sve, da ćemo na kraju ostvariti taj cilj da uđemo u Premier ligu. Ovih dana će se u klubu obaviti ljekarski pregledi i ekipa će punom parom krenuti sa treninzima, a prvi test će imati 31. januara kada će odigrati prvu pripremnu utakmicu protiv ekipe Zvijezda 09. Bosansko-hercegovački teniser Damir Džumhur velikim je preokretom stigao do pobjede nad Paolom Lorencijem iz Italije na startu Australian Opena. Pravi maraton viđen je u duelu Lorencija i Džumhura, skoro 4 sata borbe, na kraju velika pobjeda našeg asa. Obojica su sigurno otvorila meč, ali je Lorenci uspio u šestom gemu doći do prvog brejka, pa je set dobio sa 6-3. Loše Damir otvara drugi set, Italijan sa brejkom stiže do 2-0, na kraju još jednim brejkom osvojuje set sa 6-2 i činilo se da nema spasa za našeg tenisera. Međutim, najbolji bosansko-hercegovački teniser se budi na vrijeme, mada je već u trećem setu plesao na tankoj žici. Ušlo se u taj brejk, Damir je poveo 4-1, ali je Lorenci uspio da vrati na 5-4, ali na sreću nije osvojio set i završio meč, te je Damir smanjio na 2-1. U četvrtom setu čak 4 brejka, Damir ih je napravio čak 3 za 6-2 i uzeo set za izjednačenje. U odlučujućem setu je bilo također dosta uzbuđenja, bez brejka u prvih 8 gemova, Damir je zatim stigao do brejk prilike u 9. gemu i iskoristio prvu, pa je odservirao za važnu pobjedu i plasman u drugo kolo.
pobjednik duela Milman Ćorić bit će naredni Damirov protivnik na Australian Openu. U neočekivano neizvjesnoj utakmici košarkaši Slobode su u Majdanu savladali Vogošću sa 90-88 u okviru 13. kola prvenstva Bosne i Hercegovine. Pred oko 1000 gledalaca u dresu domaćeg tima debitovali su Amerikanci Tyrone Harris i Joseph Taylor koji su pokazali da će biti pojačanje za ekipu trenera Eldara Kavgića. Gosti koji su u Tuzlu doputovali sa samo jednom pobjedom u 11 odigranih susreta pružili su snažan otpor. Susret je bio neizvjestan do samog kraja. Nakon izjednačene igre u prvoj četvrtini, Tuzlaci su u drugoj stekli nešto značajniju razliku, te su na poluvrijeme otišli sa vodstvom od 39-31. U trećoj su prednost povećali na najvećih 11 poena razlike, 38-27, ali su Vogošćani zaigrali mnogo bolje i stalno su prijetili da bi potpuna neizvjesnost uslijedila u posljednjoj dionici utakmice. U 35. minuti su uspjeli doći do izjednačenja 72-72. Iako je Sloboda vratila vodstvo, gosti su pred sami kraj ponovo stigli do izjednačenja 82-82. U triler završnici više koncentracije imali su domaći igrači koji su poenima Harisa, Nedžada Muratovića i Ljubomira Čampare osigurali izuzetno vrijednu pobjedu. Najviše poena u domaćem timu postigli su Čampara i Hasandić po 16, dok je u ekipi Vogošće najefikasniji bio Angelo Warner sa 23 poena. U narednom kolu Sloboda u Hađićima igra protiv Bošnjaka, još jedne ekipe za začelja tabeli, dok će Vogošća svoju drugu pobjedu u sezoni tražiti na domaćem parketu protiv Širokog. U tradicionalnom kantonalnom derbiju košarkašice RM Ivanovića su u Tuzlanskom Mejdanu opravdali ulogu favorita protiv domaćina ekipe Jedinstvo Pijemonte. Lider na tabeli i do sada neporažena ekipa u prvenstvu ostvarila je ubjedljivu pobjedu protiv mladog tuzlanskog sastava 107-57. Pobjednik je praktično odlučen već nakon prvog perioda kojeg su gošće riješili u svoj korist sa 27 poena razlike, 39-12. Kako je utakmica odmicala, tako se i povećavala prednost RM Ivanovića, koja je na poluvremenu iznosila 37, na kraju trećeg perioda 48, te na kraju 50 poena razlike. U pobjedničkom timu najefikasniji su bile Majda Rahmanovica 29, Đenita Ikanovica 19 i Emina Demirovica 15 poena. U ekipi Jedinstva Pijemonte dvocifren učinak imale su jedino Jasmina Hnubegovica 27 i Žaklina Milošević sa 14 poena. Donosi vam Grgaprom Živinice. Danas je u našoj zemlji prevladavalo pretežno oblačno vrijeme. U utorak u Hercegovini, zapadnoj i jugozapadnoj Bosni je oblačno vrijeme sa kišom. U ostatku Bosne prije podne pretežno oblačno, povremeno i ponegdje sa slabom rosuljom, a poslije podne umjereno oblačno. Jutarnje temperature od minus 2 do 4, na jugu od 3 do 9, a dnevne od 6 do 12, na sjeveru i sjeverozapadu naše zemlje do 15 stepeni. Grgaprom pravilom, lom od cijena. Cijene su sada niže od 10 do 50%. Kuhinje od Mediapana 650 maraka, kuhinje mini 250 maraka, kuhinja na ugao 840 maraka, cipelari 80 maraka, spavaće sobe već od 600 maraka, a ujedno objavljujemo totalnu rasprodaju zavjesa i jastučnica sve za marku i po, te još bezbroj proizvoda po izuzetno niskim cijenama. Blago smanjenje tegoba mogu osjetiti hronični bolesnici, ali se oprez ipak savjetuje osobama sa srčanim problemima i astmatičarima. Mogući su reumatski bolovi i glavobolja. Potrebno je adekvatno odijevanje u skladu sa očekivanim termičkim uslovima.
Niske temperature i vlažan kolovoz u jutarnjim satima pogoduju formiranju poledice, pa vozače pozivamo na pojačan oprez. Posebnu pažnju skrećemo na puteve u planinskim predjelima, kao i na mostove i prilaze tunelima. Sitni odroni zemlje ili kamenja učestali su na dionicama koje prolaze kroz usjeke, kao i preko planinskih prevoja. Na graničnim prilazima zadržavanja nisu duže od 30 minuta. Upravo smo, osluškujući vaše želje i potrebe, dizajnirali nadmadrac sa 7 zona udobnosti. Samo u ovoj specijalnoj TV ponudi na poklon dobijate anatomski jastuk od 100% memorijske pjene. Svaka od 7 zona novog rinju nadmadraca dizajnirana je da pruži udobnost pojedinim dijelovima vašeg tijela u skladu sa anatomijom. I vaš će tvrd, neravan i neudoban krevet ili dvosjed pretvoriti u kolijevku udobnosti. Tajna je u nekoliko slojeva visokoelastične memorijske pjene, oblikovane u 7 zona, kako bi se smanjio pritisak na tačke tijela. Memorijska pjena prilagođava se obliku vašeg tijela sve kako bi mu pružila odgovarajuću potporu. Obični nadmadraci stvaraju toplinu i upijaju znoj, te zbog toga nisu zdrava podloga za spavanje. Dormeo Renew nadmadrac sa 7 zona je poput pčelinjeg sača. Njegovi kanali za protok zraka raslađuju zone glave i vrata, lumbalni dio kao i srednji dio nogu i stopala, baš poput oaze za rasla. Uživanje. Dormeo smanjuje pritisak na osjetljive dijelove tijela poput vrata i leđa. Pravilno poravnanje kičme pomaže u smanjivanju bolova koji prekidaju spavanje. Savršen za krevete u studentskom domu, vikendice, karavane, vozila sa kamp prikolicom i kamione. Preslaku možete jednostavno skinuti i oprati. Lako se savija i možete ga staviti na bilo koje mjesto. Dormeo Renew 7 zona nadmadrac je hipoalergeni. Preslaka je napravljena od 100% prirodnog materijala. Zahvaljujem.